to je opet isto ono neka finska priča. Tako da, eto. To znam iz novinarskih krugova i ono, Hajduk nije bio ni u planovima dok nije predsjednik ošao u zatvor. I onda su ponude se prihvaćale bilo kakve. I Krovinović je čuo za ovaj interes Hajduka i ono, srce reklo svoje, hoću ići u Hajduk. Tad ga je tražio Nottingham Forest, tražilo ga još nekoliko klubova. Ivica Olić je tamo došao na klubu CSKA Moskve i htio da dođe kod njega CSKA Moskvu. Realno to su sve klubovi koji su financijski puno jači u Hajduku. Onda bili, jel? Tako da, eto, ta je priča zanimljiva.